Fond za razvoj ove godine proširuje portfolio kreditima za finansiranje početnika u poljoprivredi. U narednom periodu našim poljoprivrednim proizvođačima predstoji predsetvena priprema zemljišta za setvu suncokreta. Raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za izgradnju silosa na teritoriji Vojvodine. Upravo ste čuli najvažnije naslove za sredu 18. mart. U nastavku emisije očekuju vas opširni izveštaj o ovim i drugim poljoprivrednim temama. Dobrodošli u Agrodan. Za zaštitu njiva od svih vrsta gljiva, Bumper P i Zamir, fungicidi sa širokim spektrom dejstva protiv gljivičnih bolesti, za pšenicu i ječam bez premca, Bumper P i Zamir, jer zemlja ne može sama. Adama. Pa gde si ti, kafa se ohladi? Bio sam ti na njivi, divio sam se, svaka ti čast. Kakva ti je zemlja? Nigde kukuruzovine. Sve počisti onaj, kako beše ono, uniker? Jeste uniker. Svaka čast. Sećaš se jesenac kad sam pobrao kukuruze? Završih ti ja posao i osvede šaše, nisam znao šta da radim. I pitam ti ja apotekara. Kaže, uzmi uniker, sipaj po njivi i poori. Ja rekao, ko će sada vadi prskalicu, znaš? Ma da. Poslušam ti ja njega i uzmem nekoliko kanti. I eto, vidiš. Zemlja čista, razložio uniker. Da. Sad ti je zemlja mirisna i onako je bogata i moćna. Ti mi nisi jasan što i ti to ne urodiš. Kažu, može i pre setve, može i posle setve. Zemlja je podnija, a isplati ti se više. Jao bre vas dvojica, samo vas slušam. Ja još od Nomad koristim uniker za kompost. Jel? Da. Jeste videli kakvo mi je cveće? A baš to tek što će da bude. E pa, uzdravlje za plodnu zemlju i rodne njive. I žene da slušamo. Nego šta? Uniker, njiva spremna za rodna vremena. Fond za razvoj će ove godine proširiti svoj portfolio kreditima za finansiranje početnika u poljoprivredi. Novine su duži period otplate kredita, manje kamatne stope i uvođenje novih kreditnih linija, saopšteno je iz Beogradske filijale fonda. Preko kredita za finansiranje početnika u poljoprivredi cena će sredstava, iako oduvek je bila niža nego na bankarskom tržištu, sada biti još povoljnija, navodi se u saopštenju. Sada će neko ko počinje svoj biznis moći, ukoliko zadovoljava kriterijume, da povuče sredstva iz Fonda za razvoj i za osnovno stado, zasade, plastenike, staklenike i protivgradnu zaštitu ili zalivanje. Rok otplate je 10 godina, grace period 2 godine, a kamatna stopa 1,5%. U narednom periodu našim poljoprivrednim proizvođačima predstoji predsetvena priprema zemljišta za setvu suncokreta. Ovom agrotehničkom merom poljoprivredni proizvođači bi trebalo da obezbede dobre uslove za brzo i ujednačeno klijanje i nicanje suncokreta. U zavisnosti od tipa i sastava zemljišta, poljoprivredni proizvođači treba da donesu odluku o tome kada je pravi trenutak da se ova agrotehnička mera izvrši. Predsetvenom pripremom poljoprivredni proizvođači treba da stvore tvrdu posteljicu, a mek pokrivač. Na taj način poljoprivredni proizvođači treba da obezbede dobre uslove za klijanje i nicanje suncokreta. Ukoliko se obezbedi ujednačeno klijanje i nicanje, moguće je kasnije dobiti ujednačenije biljke koje će u fazi žetve ući sve u istom trenutku i samim tim imaćemo veće prinose uz manje gubitke zbog vlage ili primesa.
Nakon izvršenog perioda zatvaranja brazde, preporuka naše stručne službe je da se izvrši uzorkovanje zemljišta za potrebe Enmin metode, da se ustanovi tačna količina azotnog hraniva koja je neophodna na svakoj parceli koja će učestvovati u proizvodnji suncokreta i da se na taj način izvrši primjena ovog vrlo značajnog hranljivog elementa. Ukoliko poljoprivredni proizvođači u prethodnom periodu, odnosno pre izvršenja osnovne obrade zemljišta, nisu primijenili MPK mineralna hraniva, u periodu nakon zatvaranja brazde je pravi trenutak da se njihova primjena izvrši. Raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za izgradnju silosa na teritoriji Vojvodine u ovoj godini. Cilj konkursa je razvoj sela i unapređenje poljoprivredne proizvodnje u severnoj pokrajini. Sredstva se dodeljuju za sufinansiranje nabavke nove opreme za izgradnju novih objekata namijenjenih skladištenju zrnastih poljoprivrednih kultura od pocinkovanog čeličnog lima minimalne zapremine 150 tona i maksimalne zapremine 400 tona. Ukupan iznos bespovratnih sredstava koji se dodeljuje prema konkursu iznosi 50 miliona dinara. Bespovratna sredstva za podršku investicije prema konkursu dodeljuju se u visini do 50% od ukupne vrijednosti investicije bez PDV-a. Maksimalni iznos po jednoj prijavi iznosi 2,5 miliona. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije Vojvodine. Prijave se dostavljaju na adresu pokrajinskog sekretarijata do 30. septembra ove godine. U nastavku Agrodana vas očekuje. Leskovac ima potencijal da navodnjava 46% oranica na svojoj teritoriji, odnosno 7 puta više nego trenutno. Ukupno 350 poljoprivrednih proizvođača iz Jagodine i Pomoravskog okruga posjetit će Austriju. Srbija od izvoznika hrane postaje uvoznik i to ne zbog nedostatka odgovarajućih kapaciteta. Kada je reč o kukuruzu i malinama, Srbija prednjači kao izvoznik, ali u odnosu na uvoz mnogih drugih kultura i proizvoda, postavlja se pitanje zar ne bi logičnije bilo da se taj kukuruz ovdje uzgajao u svrhu ishrane stoke kako bi se meso proizvodilo, a ne uvozilo u tolikoj meri. Da je privatizacija u Srbiji bila ishitrena i puna manjkavosti govori činjenica da je svaka treća privatizacija poništena, a više od 100 firmi potpuno je uništeno. Najveći gubitnici privatizacije su radnici, rekao je Branislav Gulan, član odbora za selo Srpske akademije nauka i umjetnosti. Opljačkana je imovina pa je bez posla ostalo više od 50.000 radnika. To znači da 150.000 ljudi smo ostavili gladi zato što smo dopustili tu takvu privatizaciju za koju se danas kaže da je bila pogrešna i priznajemo, ali lek se ne vidi i izlazi iz tog tunela. Najveći deo privatizacije u Srbiji nije obavljen na zakonit način. 2005. godine usvojena je strategija privatizacije u poljoprivredi, gdje je državno vlasništvo ocjenjeno kao recivil prošlosti. Tada se insistiralo na modelu ishitrene privatizacije, a svakako ko se tome suprotstavljao bio je okarakterisan kao retrogradni element u društvu, kaže Gulan. Rezultat takve politike je ogroman broj poništenih privatizacija zbog lošeg gazdovanja. Pa su desetine hiljada hektara zemljišta vraćene u državno vlasništvo. Nažalost, u tim propalim privatizacijama, oko 100 firmi u agraru, otuđena je mehanizacija i druga oprema. Spašeno je samo zemljište. Zadatak države je sada da u procesu restrukturisanja oporavi to agrarno tržište, omogući da te firme stanu na noge. Kako Gulan ističe, 4 najveća posjednika zemlje u Srbiji imaju oko 95,5 hiljada hektara. To su MK Grupa Miodra Kostić, Delta Miroslav Mišković, Matijević, Irva Investicije Đorđije Nicović. On dalje objašnjava da površina zemlje koja je u njihovom vlasništvu nije najveći problem, već to što na skoro 100 hiljada hektara zemlje oni ne drže ni jedno grlo, već proizvode samo ono od čega imaju korist. Kada bi oni imali po jednu kravu mleko ili po jedno june,
Srbija bi rešila probleme svoje poljoprivrede, imala bi đubriva, imala bi mesa za izvoz da ispuni kontingent od 8.875 tona za izvoz. Prema tome, rešenje, deo srpske poljoprivrede nalazi se u tome kada bi država donela takve mere i njih natjerala da moraju da imaju i stoku, a ne samo hektare. U Srbiji postoji oko 1300 zadruga, međutim, po svemu sudeći, to su više preduzeća. U zadrugu se unosi imovina i znaju se vlasnici. Sada se radi po zakonu o zadrugarstvu iz 96. godine. Od tada sve vlasti obećavale su povraćaj zadružne zemlje. Od 2000. godine pripremljeno je 10 nacrta zakona o zadrugarstvu, navodi Gulan. Evo sad imamo 11. zakon je pripremio Nikola Mihajlović, predsjednik Zadružnog saveza Srbije, a Zoran Rajić, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, je nedavno na skupu u Valjevu najavio da i oni pripremaju nacrt zakona o zadrugama koji će biti donet do kraja godine, proći će kroz vladu u oktobru, posle toga ide u skupštinu i usvojit će. Međutim, to su samo prazna obećanja do sad kako je i bilo. Srbija ima 5,21 milion poljoprivrednog zemljišta, od toga je 4,1 miliona hektara zemljišta obradivo, a nešto više od 3 miliona hektara se obrađuje. Problem u kojem se ogleda rasparčanost gazdinstava je to što prosečna veličina poseda u Srbiji je 4,5 hektara zemlje. Također oko 30% učestvujemo u bruto domaćem proizvodu sa domaćim stočarstvom, što je izrazito malo iako imamo u vidu da posjedujemo kapacitete za udvostručeno učešće. Leskovac ima potencijal da navodnjava 46% oranica na svojoj teritoriji, odnosno ukupno 20.000 hektara, predstavljeno je u studiji o mogućnostima navodnjavanja poljoprivrednih površina na teritoriji grada. Studija o mogućnostima navodnjavanja na teritoriji Leskovca predstavlja osnovu za izradu daljih projekata vezanih za navodnjavanje, istakli su predstavnici grada. Krajnji cilj je izgradnja organizovanih sistema za navodnjavanje koji bi uspeli da ispune potencijale, odnosno da obezbede vodu za blizu 20.000 hektara oranica. Upoređujući sa sadašnjom situacijom, navodnjavanje se može povećati skoro 7 puta. Ukupno 350 poljoprivrednih proizvođača iz Jagodine i Pomoravskog okruga bit će u poseti Austriji od 18. do 20. marta. Oni će tokom svog boravka razgledati najmanje 3 farme u okolini Beča. Reč je uglavnom o poljoprivrednicima koji se bave stočarstvom i proizvodnjom mlijeka. Cilj posete je da naši proizvođači vide kako to rade njihove kolege u Beču i Austriji, kako proizvode mlijeko, koja je cena krava, koja je sa dobrom genetikom, koja je cena mlijeka i kada se vrate u Srbiju da primene ta iskustva. Poljoprivrednici će posjetiti Viselburg i priplodnu stanicu za osemenjavanje. Vidjet će selektovane bikove koji daju priplodni materijal i aukciju krava, bikova i teladi. Također će posjetiti poljoprivrednu školu za uzgoj goveda u mestu Saint-Pelten. Posjetu je organizovala Skupština grada zbog sve veće verovatnoće da će italijanska kompanija Inalpi u Jagodini graditi fabriku za proizvodnju sira i mlijeka u prahu. Potencijalni italijanski partneri rekli su predstavnicima grada da će izgradnjom fabrike biti potrebno najmanje 10.000 proizvođača mlijeka, a ne samo iz Pomoravskog, već iz Braničevskog, Rasinskog i Šumadijskog okruga u kojima živi skoro 1,5 milion stanovnika. Na kraju Agrodana poslušajte izveštaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji i Republici Srpskoj. Sponzor vremenske prognoze je Fitofert Energy. Pokreće vaše biljke. Fitofert Energy. Pokreće vaše biljke. U Srbiji promenjivo oblačno, malo svežije i uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Pre podne duva slab do umeren jugoistočni vetar, posle podne u skretanju na severni i severozapadni. Minimalna temperatura od 0 do 5, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni Celzijusa.
Očekuje se povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično bolelih. Izvesne tegobe moguće su kod kardiovaskularnih bolesnika. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u blažoj formi. Sutra na severu sunčano, u ostalim predelima promenjivo oblačno, na istoku i jugoistoku sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. U petak i subotu, nakon sveže, hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Očekujemo vas i sutra u dobro poznatim terminima kada vam donosimo još novina iz sveta poljoprivrede. Ekipa Agrodana vam želi prijatan dan.